Na društvenim mrežama osvanuo je snimak službenih automobila, ambasadora Azerbejdžana i Jermenije ispred ruskog ministarstva spoljnih poslova u Moskvi, koji je pokrenuo lavinu komentara i spekulacije. Još uvijek nema zvaničnih informacija, ali se spekuliše da su se ambasadori sukobljenih zemalja sastali na insistiranje ruskih zvaničnika. Podsjetimo, situacija u Nagorno-Karabahu eskalirala je krajem prošle nedelje. Baku i Jerevan se međusobno optužuju za početak borbenih dejstava. U Jermeniji je uvedeno ratno stanje, objavljena opšta mobilizacija i zabranjen izlazak iz zemlje muškarcima od 18 do 55 godina. U Azerbejdžanu je uveden policijski čas. Sukob u Nagorno-Karabahu započeo je u februaru 1988. godine, kada je ova autonomna oblast objavila odcepljenje od azerbejdžanske SSR posle oružanog sukoba 1992. do 1994. Baku je izgubio kontrolu nad Nagorno-Karabahom i 7 susjednih regiona.